Hvaljen Isus i Marija, ja sam Petar Buljan, voditelj sam slavničkog tima Zajednice Božja pobjeda. Drago mi da vas ovom prilikom mogu pozvati na završni koncert susreta Hrvatske katoličke mladeži koji će se održati 30. travnja u Vukovaru. Uz nas nastupit će Alan Hržica iz Zajednice Srce Isusovo i sestre Kusar. Drago mi je da vas mogu pozvati da zajednički zahvalimo Gospodinu na još jednom susretu Hrvatske katoličke mladeži. Dođite, zajedno ćemo slaviti Gospodina. Vidimo se.